Dame i gospodo, nastavljamo danas naše razgovore o kraju rata u Bosni i Hercegovini i kraju srpsko-hrvatskog oružanog konflikta u Bosni i Hercegovini 1995. godine. Kao što smo i prethodni put najavili, odnosno pokušali da objasnimo, Dejtonski mirovni sporazum, kompletna mirovna inicijativa kontakt grupe za Bosnu i Hercegovini i generalno međunarodne zajednice stvorila je jedan specifičan paradoks u Bosni i Hercegovini. Znamo da je u završnim, dakle, ratnim operacijama, odnosno u završnim mesecima rata, da su hrvatske oružane snage, hrvatska vojska i hrvatsko vijeće odbrane postigli odlučujući uspeh u tom ratu i da su u sadejstvu i u savezništvu sa bošnjačkom armijom Bosne i Hercegovine zadali odlučujući, možemo reći, poraz posebno drugom krajiškom korpusu Vojske Republike Srpske i naravno Republici Srpskoj Krajini. Hrvatske oružane snage, rekli smo, došle su do 12 km do Banja Luke, do mesta Kotor Varoš. I ta činjenica zapretila je ne samo novoj humanitarnoj katastrofi koja je bila u toku, jer desetine i desetine hiljada izbeglica iz zapadno-bosanskih opština, Drvara, Bosanskog Petrovca, koje su muslimanske, odnosno bošnjačke oružane snage armije 5. korpusa, takođe okupirale sredinom septembra 1995. godine. Dakle, desetine hiljada izbeglica iz tih zapadno-bosanskih opština, koje su do tada bile u Republici Srpskoj, slivaju se u Banja Luku. Mnogi od njih spas pokušavaju da nađu preko koridora u Srbiji. Dakle, ta ofanziva zapretila je genezi nove humanitarne katastrofe, ali zapretila je i opstanku Republike Srpske. Nema sumnje da bi Alija Izetbegović i Franjo Tuđman zadali smrtonosni udarac ili poraz Republici Srpskoj i ukinuli je. To nema nikakve dileme da bi oni to učinili. Naravno, i snaga Vojske Republike Srpske i njenog političkog rukovodstva, ali posebno inicijativa Slobodana Miloševića, ubedila je Sjedinjene Američke Države da tim putem ne bi trebalo da hrvatske i bošnjačke vojne snage krenu u Bosni i Hercegovini. Tako je i došlo nakon i pada Donjeg Vakufa, koje su u septembru u operaciji Maestral osvojile snage 7. korpusa armije Bosne i Hercegovine pod komandom generala Alagića, takođe ratnog zločinca. Nakon pada Vozuće i dela planine Ozren, upravo u septembru, u kome je učestvovala i jedinica islamskih fundamentalista iz muslimanskih zemalja pod nazivom El Mujahedin, odakle su razgrutovani mnogi kasnije teroristi Al-Kaide, iz svih onih ratova protiv islamskog terorizma na Bliskom ili na Prednjem istoku. Nakon svega toga usledili su mirovni pregovori. Obustavljene su operacije do 15. oktobra i usledili su mirovni pregovori u Dejtonu. Znamo, u Dejtonu, u bazi Wright-Patterson, mirovni sporazum, potpisali su u ime Republike Srpske i Savezne Republike Jugoslavije Slobodan Milošević, koji se nalazio na čelu zajedničke delegacije Savezne Republike Jugoslavije i Republike Srpske, ali praktično članovi delegacije Momčilo Krajišnik, Aleksa Buha, Zdravko Tolimir i drugi iz Republike Srpske nisu imali mnogo prilike da pokažu ili da realizuju svoje mišljenje ili svoje viđenje budućeg mirovnog sporazuma i političke strukture Bosne i Hercegovine, tada u toku pregovora. Republiku Bosnu i Hercegovinu, odnosno bošnjačku stranu, u pregovorima zastupao je Alija Izetbegović, tada nelegalni predsednik predsedništva takozvane Republike Bosne i Hercegovine. Hrvatsku stranu, Hrvatsku Republiku Herceg-Bosnu, zastupao je Franjo Tuđman i Republiku Hrvatsku, a istovremeno Hrvatsku Republiku Herceg-Bosnu zastupao je njen poslednji predsednik Krešimir Zubak, koji je ujedno bio i prvi predsednik Federacije Bosne i Hercegovine. Hrvatski političar koji je, kako smo rekli,
u potpunosti podržao inicijativu nove hrvatske politike prema Bosni i Hercegovini, ali i viđenje zapadnih saveznika kako bi Bosna i Hercegovina trebalo da izgleda. I gde se već tada saglašavao negde sa idejom Bošnjačko-Hrvatskog sporazuma i Bošnjačko-Hrvatske federacije i koalicije u ratu protiv Republike Srpske i srpskog naroda. Pregovori su završeni do 21. novembra, dakle počeli su 1. novembra, završeni su do 21. novembra 1925. godine, usledilo je parafiranje mirovnog sporazuma, koji ima karakter međunarodnog ugovora, kao što znamo, jer su garanti tog mirovnog sporazuma i svedoci tog mirovnog sporazuma, svedoci mirovnog sporazuma i garanti mirovnog sporazuma su međunarodno priznate suverene države, Jugoslavija, Hrvatska i Bosna i Hercegovina sa druge strane, a sa druge strane velike sile su takođe prisustvovale tom potpisivanju sporazuma i dalje učestvovale u skladu sa relevantnim rezolucijama Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, učestvovale su dalje u implementaciji mirovnog sporazuma. Tu su bili Nemačka, Francuska, Italija, Velika Britanija, Ruska federacija, Sjedinjene Američke države i Evropska unija. Na samom potpisivanju Dejtonskog sporazuma znamo da su prisutna je bila ogromna koncentracija moći. S jedne strane Bill Clinton, Jacques Chirac, novi francuski predsednik, John Major, premijer Britanije, bio je tu prisutan i Felipe Gonzales ispred Evropske unije, Helmut Kohl ispred Nemačke, Viktor Černomirdin ispred Ruske federacije, koji je u to vreme bio premijer Rusije, koji je zastupao Borisa Jeljcina. I Dejtonski mirovni sporazum, znamo, ponudio je jednu veoma specifičnu, složenu strukturu buduće Bosne i Hercegovine, koji je predvideo da Bosnu i Hercegovinu kreiraju njena dva entiteta. Republika Srpska, koja je trebalo, kako to uvek kažemo, da se prostire na 49% teritorije Bosne i Hercegovine, i Federacija Bosne i Hercegovine, koja je trebalo da ima prostor na 51% teritorije Bosne i Hercegovine. Takođe, nacrtane su nove mape Bosne i Hercegovine. Republici Srpskoj vraćene su dve opštine, Šipovo i Mrkonjić grad, kao i delovi opština, samo delovi opština, Bosanski Petrovac, Drvar, Grahovo, pardon, ne Grahovo, nego Glamoč i Kupres. Obezbeđen je bio širok koridor između enklave Goražde i kantona Sarajevo u Federaciji Bosne i Hercegovine, a ono što je za Republiku Srpsku bilo najbolnije i što je Slobodan Milošević veoma olako predao drugoj strani, želeći na taj način da pokrene mirovne pregovore, odnosno da obezbedi njihov opstanak, bio je gubitak Sarajeva, gubitak srpskog Sarajeva, najvećeg dela srpskog Sarajeva. Zapravo, osim opština Pale i Lukavica, urbani deo Sarajeva, srpskog Sarajeva, koji se nalazio u nekadašnjim prigradskim opštinama grada Sarajeva do 1991. godine, bio je jednostavno predat Federaciji Bosne i Hercegovine. Što je izazvalo veliku i psihološku krizu kod tamošnjeg stanovništva, srpskog stanovništva u Sarajevu. Nesumnjivo, to i jeste bio svojevrstan poraz na kraju jednog uspešnog rata na Sarajevskom ratištu, na Sarajevskom frontu, i za vojsku Republike Srpske, i za političko rukovodstvo Republike Srpske, a kako rekao, posebno za građane srpskog Sarajeva, koji su do februara 1996. godine, u skladu sa procesom implementacije mirovnog sporazuma, najvećim delom napustili 60.000 Srba iz srpskog Sarajeva, napustilo je svoja ognjišta. Ostale su i do danas mučne scene, ekshumacije grobova svojih bližnjih, koje su porodice, napuštajući svoja vekovna ognjišta, odlučili da ponesu sa sobom, da za njih potraže večni mir na nekom drugom mestu. Tako da je Sarajevo, onaj urbani deo Sarajeva ili grad Sarajevo, koji je postojao do 1991. godine,
u januaru i februaru 1996. godine gotovo u potpunosti ostao bez srpskog stanovništva. Nova mapa Bosne i Hercegovine, izuzimajući unutrašnje njene strukture, izuzimajući dve opštine, Mrkonjić grad i Šipovo, koje su se nalazile pod okupacijom hrvatskih oružanih snaga, sve do početka 1996. do implementacije mirovnog sporazuma iz Dejtona, nova mapa se negde, uglavnom, poklapala sa linijama fronta koje su bile važeće ili uspostavljene do oktobra 1995. godine između zaraćenih strana u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina, bilo je predviđeno da će biti specifična, kako rekao smo, i složena država. Prema mom mišljenju, ona je najviše imala sličnosti sa nekadašnjom Austro-Ugarskom. Dakle, kao jedna dualna država koja ima međunarodni pravni subjektivitet, članica Ujedinjenih nacija, pravna naslednica Republike Bosne i Hercegovine, priznate u maju kao nezavisne države i suverene države i članice Ujedinjenih nacija, priznate u maju 1992. godine, ali koju tvore njena dva entiteta. Dve političko-pravne i teritorijalne zajednice sa visokim stepenom državnosti i obeležija državnosti, sa ograničenim suverenitetom, to su Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine, tako da je ona postala svojevrsna dualna država konfederalnog oblika. S jedne strane, jedan entitet, jedan oblik državnosti koji je tvorio tu novu složenu državu u Bosnu i Hercegovinu, bio je federacija, sastavljena od 10 kantona, u kojima su konstitutivni narodi bilo je predviđeno da budu Bošnjaci i Hrvati i Republika Srpska, za koje je bilo predviđeno da će imati svoju konstitutivnost u okviru Republike Srpske. Takođe, bilo je predviđeno da će oba entiteta, a to je bio institut koji je obećan negde, bio još u planu kontakt grupe iz leta 1994. godine, bilo je predviđeno, dakle, da će oba entiteta imati pravo na uspostavljanje specijalnih i paralelnih veza sa okolnim državama, razumljivo, očekivalo se da će Federacija Bosne i Hercegovine takav sporazum o specijalnim i paralelnim vezama, čak i o konfederaciji, što je bila mogućnost predviđena u planu kontakt grupe i u Vašingtonskom sporazumu iz 1994. godine, bilo je negde predviđeno da će Federacija Bosne i Hercegovine u takve paralelne veze uspostaviti sa Republikom Hrvatskom, ali do toga nikad nije došlo, saznaćemo u nekom skorijem periodu i zbog čega je to bilo tako. A sa druge strane, Republika Srpska je dobila pravo, naravno, da uspostavi specijalne i paralelne veze sa Saveznom Republikom Jugoslavijom, odnosno sa Republikom Srbijom, koja je bila pravni naslednik Savezne Republike Jugoslavije. I ona je to pravo više puta i ostvarila. Republika Srpska je na osnovu tog međunarodnog ugovora, posebno ako govorimo o aneksu 4, to jest Ustavu Bosne i Hercegovine, aneksu 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma, jer Dejtonski mirovni sporazum, pored svog okvirnog, opšteg okvirnog sporazuma na osnovu kog je zaustavljen rat i uspostavljeno mirnodopsko stanje, a sukob u Bosni i Hercegovini okarakterisan kao tragični rat, tragični sukob, dakle, ne ni kao građanski rat, ne ni kao agresija, ne ni kao međunacionalni sukob, već samo kao tragični oružani konflikt. Republika Srpska je, dakle, na osnovu tog mirovnog sporazuma, na osnovu aneksa 4, pored ostalih 11 aneksa, pored ostalih 10 aneksa, ukupno 11 aneksa je imao mirovni sporazum, Republika Srpska je bila na taj način priznata u međunarodnim pravnim okvirima i od strane međunarodne zajednice, koja je sada garantovala njeno postojanje. Uspostavljeni su institucije koje one su bile obavezane da se brinu, da se staraju o realizaciji, o implementaciji mirovnog sporazuma. Na taj način je u decembru 1995. godine, 30. decembra, je bila konstituisana, bio je konstituisan Savet za implementaciju mira, sastavljen od 55 država, članica, koji je imao nadležnost da
se stara da vodi brigu o implementaciji mirovnog sporazuma. Dakle, Republika Srpska je ostala prepoznata i priznata, naravno sa ograničenim suverenitetom i ne kao nezavisna država, ali sa svojim institucijama, sa svojom ustavnom strukturom, političko-pravnim sistemom, čak i vojskom. Takođe je prepoznata ostala i Bosna i Hercegovina, koja sada počinje novi život od trenutka ratifikacije Dejtonskog mirovnog sporazuma u Parizu 14. decembra 1995. godine, naravno sa minimalnim nadležnostima u oblasti spoljne politike, spoljne trgovine, finansiranja zajedničkih institucija, zajedničkih civilnih poslova, monetarne i carinske politike. To su bile jedine nadležnosti predviđene Dejtonskim mirovnim sporazumom za Bosnu i Hercegovinu. Takođe, bilo je predviđeno da kolektivni šef države bude predsedništvo Bosne i Hercegovine, sastavljeno od po jednog člana koji bi bio biran u redovima ili iz redova tri konstitutivna naroda. Kao pomoćni organ, izvršni organ, izvršne vlasti, bilo je predviđeno da postoji savet ministara, naravno parlamentarna skupština, gde bi dve trećine članova te skupštine dolazilo ili bilo birano na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine i trećina u Republici Srpskoj. Ako govorimo o Domu naroda, dakle dvodomna parlamentarna skupština, gde bi interese nacionalnih zajednica, konstitutivnih naroda, branio Dom naroda Bosne i Hercegovine ili Gornji dom parlamentarne skupštine, a zastupnički dom ili predstavnički dom Bosne i Hercegovine, tu bi bili birani poslanici u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine. Bilo je tada Dejtonskim mirovnim sporazumom predviđeno da će kantonalne skupštine, ili kako se na hrvatskom jeziku kaže županijske skupštine, da će oni birati predstavnike hrvatskog i bošnjačkog naroda u Dom naroda, kako Federacije Bosne i Hercegovine, a onda iz Federacije Bosne i Hercegovine u Dom naroda Bosne i Hercegovine. I da će one imati pravo veta i kontrole vitalnih nacionalnih interesa za svaki od konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini, ako govorimo o narodima koji žive u Federaciji Bosne i Hercegovine. Nije bilo predviđeno da Bosna i Hercegovina ima svoju oružanu snagu, već samo zajednički komitet odbrane, dakle, u slučaju neke ratne opasnosti ili nekih nepredviđenih okolnosti, bilo je predviđeno da se na ministarskom nivou ministri ili najviši rukovodioci zaduženi za odbranu i vojna pitanja međusobno usaglašavaju i konsultuju u nekom zajedničkom komitetu. To su bile predviđene institucije i nadležnosti te Dejtonske Bosne i Hercegovine. Federacija Bosne i Hercegovine je dosta kompleksan organizam, bila već onako kako, te 1995. godine, onako kako je predvideo Dejtonski mirovni sporazum, pa i Vašingtonski mirovni sporazum, sastavljena od 10 kantona, u kojima je u četiri kantona je bila jasna etnička većina Bošnjaka i u dva kantona te etničke većine nije bilo, odnosno ona nije bila tako jasno definisana i ostali su bili dominantno hrvatski kantoni, kao što je kanton 10 ili zapadno-hercegovački kanton i posavski kanton. Svi drugi krajevi Bosne i Hercegovine gde je živelo pre rata, pa i u toku rata heterogeno, izmešano etnički i verski muslimansko i hrvatsko stanovništvo, bili su skupljeni u dva kantona. Srednje bosanski kanton i hercegovačko-neretvanski kanton. Takođe, bilo je predviđeno da će grad Mostar biti stavljen pod međunarodni protektorat, međunarodnu superviziju i da će predstavljati jedinstvenu gradsku teritoriju i jedinstvenu administrativnu jedinicu u okviru Federacije Bosne i Hercegovine, što je bilo teško postići i ostvareno je tek u punom kapacitetu poslednjih nekoliko godina. Tako zamišljena struktura Bosne i Hercegovine da je implementacija, realizacije
mirovnog sporazuma, Dejtonskog mirovnog sporazuma, da je završena u potpunosti i doslovce, mogla je da proizvede ne samo mir, koji još uvek traje u Bosni i Hercegovini, mogla je da očuva taj mir koji još uvek traje u Bosni i Hercegovini, nego je mogla da obezbedi uz izvesne korekcije, bez menjanja suštine i Dejtonskog mirovnog sporazuma i političke i ustavne strukture Bosne i Hercegovine, mogla je da je obezbedi i neku srećnu budućnost za Bosnu i Hercegovinu, da međunarodna zajednica, predvođena Sjedinjenim Američkim Državama, a svakako i političko Sarajevo, predvođeno bošnjačkim političkim strukturama, već od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, nisu počeli da ulažu napore kako bi došlo do veoma kompleksne i sveobuhvatne reforme Dejtonskog mirovnog sporazuma i Dejtonske strukture Bosne i Hercegovine. Cilj Bošnjaka, bošnjačkih političkih elita, sve do danas, a posebno tad, ostao je nepromenjen. Njihova namera da Bosna i Hercegovina postane unitarna država prerasla je u misao vodilju za bošnjačke nacionalne elite u Sarajevu, u to vreme predvođene Alijom Izetbegovićem. U takvoj Bosni i Hercegovini, u takvoj zamišljenoj Bosni i Hercegovini, nikakvih drugih političkih i institucionalnih struktura, za druge političke strukture ili institucije, jednostavno nije bilo mesta. Hrvatska Republika Herceg-Bosna, zamisao Franje Tuđmana, koja je trebalo da posluži kao neka pravno-politička institucija ili platforma na osnovu koje bi se Hrvatska proširila na prostor Bosne i Hercegovine, nije bila predviđena Dejtonskim mirovnim sporazumom, niti Vašingtonskim mirovnim sporazumom. I sa tim su se političke strukture hrvatskog naroda u Herceg-Bosni saglasile. Bilo je predviđeno da Hrvatska Republika Herceg-Bosna, osnovana 1991. 18. decembra, ali koja je kao Hrvatska zajednica Herceg-Bosna, ali koja je prerasla u Hrvatsku, podignuta u rang Hrvatske Republike Herceg-Bosne 28. augusta 1993. godine, ta kreatura od države trebalo je da bude ugašena u procesu implementacije Dejtonskog mirovnog sporazuma. I Zagreb je odlučno podržao taj segment mirovnog sporazuma, a sa tim su se, kako rekao smo, saglasili i rukovodioci, odnosno saglasilo se sa tim i rukovodstvo Hrvatske Republike Herceg-Bosne, tada skoncentrisano u Grudama i u Livnu, najvećim delom, ali i u Mostaru. To je taj paradoks koji je proizveo Dejtonski mirovni sporazum. S jedne strane, entitet Republiku Srpsku, koja se našla u veoma nezavidnoj situaciji u poslednjim mesecima rata, je priznao kao postojeću državnu tvorevinu, državno-pravnu tvorevinu, sa specifičnim nadležnostima i stepenom suvereniteta, a sa druge strane, onaj entitet koji je u poslednjim mesecima rata najviše doprineo, to jest ona vojna snaga i politička inicijativa koja je najviše doprinela uspesima Alije Izetbegovića i Franje Tuđmana, to jest hrvatskoj i bošnjačkoj komponenti u ratu u Bosni i Hercegovini, je bilo onemogućeno da realizuje svoj politički plan o postojanju hrvatske države ili hrvatskog entiteta u Bosni i Hercegovini. I zaista, institucije Hrvatske Republike Herceg-Bosne od marta 1996. godine počele su da se gase, odnosno počelo je sa gašenjem tih institucija. 28. maja 1996. godine zastupnički dom Hrvatske Republike Herceg-Bosne, kao najviše zakonodavno telo Hrvatske Republike Herceg-Bosne, usvojilo je odluku o postepenom gašenju institucija Hrvatske Republike Herceg-Bosne, što je bio stav i predsedničkog veća Hrvatske Republike Herceg-Bosne na čelu sa predsednikom Krešimirom Zubakom, koji je istovremeno postao i predsednik federacije Herceg-Bosne umeđu vremena.
pardon, predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine u međuvremenu. U junu 1996. godine predsjedničko veće je takođe usvojilo odluku o postepenom gašenju institucija Hrvatske Republike Herceg Bosne i ona je samo raspuštena 14. avgusta 1996. godine. Mnoge institucije Hrvatske Republike Herceg Bosne su opstale i posle tog gašenja, tog formalno-pravnog gašenja i negde implementacije i samog Ustava Federacije Bosne i Hercegovine, a i samog Ustava Bosne i Hercegovine. Mnoge institucije su opstale, ukinuta je, na primer, Hrvatska radiotelevizija Herceg Bosne, ali je opstala nova televizija Erotel, koja je predstavljala zapravo javni servis Herceg Bosne. Opstala je Hercegovačka banka, kao svojevrsna centralna banka institucija Hrvatske zajednice Herceg Bosne, koja je finansirala kompletan političko-pravni sistem i sve društvene delatnosti ustanova i institucija Herceg Bosne u proteklom periodu. Takođe, zadržan je i prosvetni sistem, zdravstveni sistem Herceg Bosne u novim okolnostima, u potpunosti uklopljen, naravno, u prosvetni ili zdravstveni ili, ili privredni sistem Republike Hrvatske. Dakle, te institucije su opstale, ali, recimo, Hrvatsko vijeće odbrane je bilo rasformirano, makar njegova politička struktura, da bi i vojna komponenta Hrvatskog vijeća odbrane bila konačno ukinuta 1998. godine. Već od 1996. godine, odnosno 1996. godine formirana je Vojska Federacije Bosne i Hercegovine i Hrvatsko vijeće odbrane je postala komponenta te vojske. Da bi 2005. godine, nakon ukidanja entitetskih vojski, prvi pešadijski puk ili gardijski puk oružanih snaga Bosne i Hercegovine predstavljao, tada je bio formiran, a on je predstavljao naslednika Hrvatskog vijeća odbrane, odnosno Hrvatske komponente u prvo vojsci Federacije Bosne i Hercegovine, a onda i oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Sada postavljamo osnovno pitanje: šta je uzrokovalo nestanak Hrvatske Republike Herceg Bosne? To je bio Franjo Tuđman u personalnom smislu. Hrvatska Republika Herceg Bosna i hrvatski narod u Herceg Bosni, svejedno sada da li je opravdano ili ne, on je plaćao visoku cenu i plaća i danas dogovora, doduše iznuđenog pod pritiskom, Franje Tuđmana sa Sjedinjenim Američkim Državama i predstavnicima političkog zapada, da će ugasiti hrvatsku komponentu, političko-pravnu komponentu Bosne i Hercegovine, ako za uzvrat međunarodna zajednica ostane i slepa i nema, kada on počne da se zločinački razračunava sa Republikom Srpskom Krajinom. Nestanak srpskog naroda u Hrvatskoj i Republike Srpske Krajine je bio plaćen cenom koju možemo da prepoznamo u činjenici da je ugašena hrvatska zajednica Herceg Bosna i da su Hrvati u Bosni i Hercegovini u najvećoj meri izgubili svoju institucionalnu zaštitu. Ali to je nešto što hrvatski narod, odnosno to je činjenica od koje hrvatski narod bi trebalo da krene, i to je okolnost koja pre svega nalazi se u domenu razmatranja svojih međusobnih odnosa između rukovodstva Hrvatske Republike Herceg Bosne, u svemu oslonjenog na Zagreb, i samog rukovodstva ili najvišeg vojno-političkog vrha Republike Hrvatske, tada na čelu sa Franjom Tuđmanom. Naravno da međunarodna zajednica Tuđmanu nije dozvolila da dobije, kako je on govorio, trbuh Hrvatske ili deo Bosne i Hercegovine, gde su Hrvati činili etničku većinu. Sa druge strane, kažem, dozvolio mu je da u zločinačkim operacijama etnički očisti i ugasi srpski nacionalni identitet u Republici Srpskoj Krajini i u Hrvatskoj. Ali pri tom, hrvatsko rukovodstvo, koje je u svemu zavisilo, u Herceg Bosne, koje je u svemu zavisilo od vojno-političkog vođstva Hrvatske, svesno je pristalo da bude ne majorizovano, ne ograničeno u svom delovanju, već da praktično
nestane kada je reč o političkoj mapi, političkoj strukturi Bosne i Hercegovine. Tako da, implementacija Dejtonskog mirovnog sporazuma, pored svih ostalih segmenata, elemenata, ona je prepoznatljiva i po tom, po toj činjenici. Nakratko postojeća Hrvatska država, a ona na teritoriji Bosne i Hercegovine nikada nije postojala, osim u vreme nezavisne države Hrvatske, ali autentična, autohtona Hrvatska država na teritoriji Bosne i Hercegovine, koja je nastala 1991. godine, nestala je konačno 1996. godine. I to je sudbina hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, koji sada se bori da sama populacija, samo stanovništvo nekadašnje Hrvatske Republike Herceg-Bosne ne doživi istu sudbinu. Sa druge strane, Republika Srpska ostala je prepoznata i priznata sa mnogim nadležnostima, sa visokim stepenom suvereniteta, ali koja će se u narednom periodu, u narednim godinama suočiti sa brojnim izazovima i kao i danas neprestano će se kretati između mogućnosti da dodatno afirmiše svoj suverenitet, da postane samostalna država sa jedne strane i sa druge strane da se snovi bošnjačkog političkog Sarajeva, hrvatski snovi u Zagrebu, ali i snovi dela međunarodne zajednice na političkom zapadu konačno ostvare, a da Republika Srpska pritom nestane. To se naravno neće dogoditi dok god Srbi u Bosni i Hercegovini i šire budu negovali svest da je Republika Srpska jedini pozitivni dobitak i najveće bogatstvo srpskog naroda zapadno od Drine, ako je proisteklo iz opšte nacionalne katastrofe koju je srpski narod doživeo u 20. veku, a posebno na kraju 20. veka. O svemu tome, naravno, razgovarat ćemo u okviru narednog kruga tribina. Ja vam se zahvaljujem.